Čuli smo glas naroda i glas Alena Avdića, sada ćemo da čujemo glas Avde Avdića. Zdravo, Avdo. Zdravo. Avdić imali nekog pretka, hroničara, bilježnika, ćatu? Ne znam. Koliko vas ima novinarstvo? U mojoj porodici niko se ne bavi novinarstvom. Ja sam prvi... Svedin se nad Alen Avdo, ko još ima? Edin. Edin, da. Jedan, Edin, drugi. Edin. Pa oni, Avdić je gore po Sloveniji. Ekrem Avdić. Jeste. Damir Avdić Graha i tako dalje. Ja, tako, je. Jeste vi isto pleme? Pa ja mislim da jesmo svi odozdo porijeklom iz Hercegovine. Nisam istraživao toliko, ali mislim da jesmo. Jesu iz Hercegovice to. Dakle, napravio je, Cik ipak napravio odličan potez. Pustio je u javnost 153.000 registrovanih birača van Bosne i Hercegovine. I onda nastaje drama, ali tu dramu ti iskorištavaš novinarski sjajno. Istraga.ba se zove portal. Ali odeš i snimiš u Srbiju ono što smo emitovali sinoć. Šta i gdje? Na jednom mjestu po koliko birača? Imate po 50. Po 50. Da, da. Ali evo, meni je drago da ste vi rekli da je Cik uradio sjajan posao. Ja sam ovdje u vašoj emisiji 3 ili 4 puta hvalio ovaj saziv Cika, govorio da je napokon došla promjena imenovanjem ovog saziva Centralne izborne komisije i mislim da to građani napokon i vidi. Ne volja kad obojica hvalimo Cik. Ja hvalim potez. Potez je bio sjajan. Ovaj potez su... Znači, potez je... ljudi vide da je moj otac mrtav i opet glasa. Znači... I vidi sebe živo gdje da živi u Srbiji. Odluku o objavljivanju spiska donijeli su ovi članovi Cika. E, sada. Agencija državna sinoć, Agencija za zaštitu ličnih podataka, naredi Ciku da taj spisak skine. Čija je to naredba? Slotkova. Dodikova, Stevandićeva i Čovićeva. Zašto? Ako uzmete spiskove, one koje je Cik objavio, naravno tamo kod njih na ovom spisku ne možete vidjeti adrese na kojima se prijavljivali u Srbiji. Znači, Cik je objavio spisak gdje se vidi da je prijavljen u Srbiji, ali ne adresu na kojoj se ta osoba prijavila u Srbiji. Ja sam uspio da dođem do nekog spiska, nekih 300 ljudi, sa adresama u Srbiji, onda sam krenuo tim da provjeravam. Vidi se da je to sistem napravljen. Kako? Direktno je uključena vlada Republike Srbije i direktno je uključena vlada Republike Hrvatske. Vraću se kratko u prošle vlade izbore. Apsolutno. Vraću se samo u izbore 2018. Vlade Srbije i Hrvatske uključene u ovaj projekat. Da, da, da. Evo, sad ću vam pojednostaviti. Recimo, vratimo se prošle godine, u izbore 2018. godine. Isto sam ja ovako išao, samo tad nije bilo ovako atraktivno kao sad. Nije Cik objavljivao spisak. Išao sam na adrese po Dalmaciji i pronalazio isto ljude koji su tvrdili da nikako nije ta osoba koja je prijavljena za glasanje putem pošte nikad nije bila ni živjela. I ima dokument koji je tad Milijan Vaso Brkić, tad zamjenik predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, potpisao i formirao štab za registraciju ovih birača putem pošte iz dijaspore i u taj štab imenuje pod jedan direktora pošta Republike Hrvatske. Zašto im je on potreban? Dakle, evo sad da plastično objasnim sa posljednjim spisom. Distribuira poštu. Da, distribuira poštu. Nije ovdje stvar distribucije pošte. Evo recimo ovdje u Srbiji. Adresa Drinska 6. Kod Gordana Imaš, to je ova mesnica. I u redu, evo, postoji ta adresa. Yeah. I u mesnicu će poštar dostaviti. Međutim, da se vratimo na drugu adresu. Recimo u Novom Sadu ja sam otišao na Bulevar Oslobođenja. Pa imate na broju 22... 9 ljudi, na broju 24 5 ljudi, na broju 32 ima 9 ljudi, na broju 44 ima 5-6 ljudi. To neki bulevar birača. Da, bulevar birača u Srbiji. I ono što je tu vrlo bitno. Znači, ja sam išao od haustora do haustora i tražio ova prezimena. Recimo, piše da će Zdenko Garić primiti poštu na adresi Bulevara Oslobođenja, one iz Lasenice, primiti poštu na adresi Oslobođenja i da će tu poštu preuzeti Zdenko Garić. Znači, ne postoji. Kome će poštar dati? Kome? Povjereniku. Stranačkom. Znači, ako imate... Sva će pošta doći jednom čovjeku. Tako je. I on će popuniti samo i vratiti. To je suština. Ovo se ne može bez države raditi. Išao sam u jedno selo, recimo Lešnica. Lešnica, Donji Dobrić. U Srbiji. Ja sam ušao u to selo, u Donjem Dobriću imate, i čitam sad
primatelji pošte. Recimo Mira Gajić, ona je iz Bijeljine, prijavljena u Donjem Dobriću, Lešnica, BB adresa. Primit će tu poštu Miloš Gatović. Miloša Gatovića nema u tom selu nikako. Kome će poštar dati? Nikad čuli. Da. Kome će poštar predati poštu? Povereniku. Tako. Povereniku. Apsolutno povereniku, što znači da je poštar dobio upute. Znači, kako su, šta je interes vlade Hrvatske, vlade Srbije da učestvuju u izbornoj prevari u trećoj državi? Za koga da glasaju? Za njihove? U čemu je pa tako? S kim su napravili oni sporazum? Jasno vam je da vlada Hrvatske podržava Hrvatsku demokratsku zajednicu. Jasno vam je da vlada Srbije ili Aleksandar Vučić podržava javno Milorada Dodika. U čemu je fazon da na tim adresama ima Bošnjaka u Srbiji? To je sinoć predsjednik CIK-a dobro objasnio. Znači, ovdje se radi o masovnoj krađi ličnih podataka bosansko-hercegovačkih državljana. Ja? Kako su ju ukrali? Evo, da biste vi prijavili se na izbore, on je sinoć ponio papir PRP 2 obrazac, ali nije, nije ga pokazao. Da. Ali rekao da ga ima. Znači, da biste vi prijavili nekoga za glasanje putem pošte, potrebno imate da imate. Podatke? Ne samo podatke. Znači, kopiju njegove lične karte ili nekog ličnog dokumenta. Dobro. Matrični broj, dobro, imate ga na ličnom dokumentu. Ime oca. Dobro. I adresu na kojoj ga prijavljujete. I još neke stvari, drugi detalje. Ali ovo su lični podaci. Dobro. Šta se dešavalo? Recimo, od ovih 30.000, skoro 30.000, koliko je CIK skinuo sa spiska. Neko je, pretpostavlja se, iz opštinskih izbornih komisija, iz banaka, iz osiguravajućih društava, ukrao podatke BH državljana. A tamo imaju i kopije ličnih karata. Tako je. Postoji kopija ličnih karata. I onda su griješili, pošto recimo na ličnoj karti nema imena oca. On napiše Senad Hadžifejzović bez vašeg imena oca i onda pokušava ga pogađa. I na osnovu toga CIK je recimo uspjela pronađe 1000 ljudi koji su fiktivno prijavljeni na osnovu imena oca. Znači jasno je da neko njima dao ličnu kartu te osobe i jasno je da je ta osoba zloupotrijebila tu ličnu kartu, ali nije imala ime oca i na osnovu toga je skinuta sa spiska. A u biračkom spisku mora biti ime oca. Ime oca. Da. Recimo, to se dešavalo i CIK je to lako uspjela utvrditi. Uspjela utvrditi pronevjeru. Jednu tvrdnju. Na listi CIK-a pisalo je kako familija Šečić iz Vlasenice, mislim, iz Bratunca, pardon, muž i njegova supruga glasaju u gradiću Ljubovija. I on ovo izjavljuje. Enver Šečić se zove. Bratuncu je određen broj ljudi koji to rade. Znači, uzimaju podatke i zna se ko su oni. Mala je ovo sredina, sve će se saznati. Priča se kako su kupovali lične karte, ali to je predmet istrage. Dakle, da li je bilo i kupovine? Da li ima ljudi koji da svoju ličnu kartu, prodaje? Ne znam. Imate, to je iskontrolisani kupljeni glas. Znači, ima i toga. Ne ovako masovno, ali ima i toga. Neko želi da proda svoj glas i kako bi ga politička partija iskontrolisala, on mu kažu, dobro, mi nismo sigurni da ćeš ti glasati za nas. Daj nam lične podatke i mi ćemo te prijaviti. To pitam. Mi ćemo te prijaviti u inostranstvu. Ova Šečić očigledno to nije uradio, nego je nekom ukrao podatak. Ali da li ima neki drugi? Bošnjak, da, ima. Bošnjak ima, koji je dao za 20-50 maraka ličnu kartu, prijavi me i ja neću glasati u Bratuncu. Ja čujem da u Srebrenici takvih ima da se prijavljuju po Republici Srbiji. Čak neke porodice su masovno prijavljene u Srbiji i to uz ličnu saglasnost. Za novac? Ne znam zašto. Ali za neku uslugu? Možda je neka usluga. Možda je samo ideološka stvar. Ne znam, to ne bih ulazio. Ne mogu dokazati da je neko prodao na taj način svoj glas, ali je sigurno bilo i te vrste prodaje, odnosno kupovine glasova. Ali, kažem, ovo se ne može raditi bez policijskih agencija i državnih institucija u susjednim državama. Ne može. Gledajte, ako poštar dođe bilo kojem ovom mjestu i traži ovu osobu, nema je, on će po zakonu trebati vratiti poštu. Kako može preporučenu pošiljku primiti neko? Znači, kako može preporučenu pošiljku primiti neko? Nije tu i nikoga ne zna. Pa može li neko u ime vaše primiti preporučenu pošiljku? Ne može, to se smatra neurednom dostavom. I onda oni popune i glasački listić. Tako je. Dobiju i glasaju. I pošalju poštom. E, ono što još može biti problem. Danas su me baš neki ljudi upozoravali. Problem sa dostavljanjem tih listića, tih glasova iz inostranstva. Da. Recimo, Centralna izborna komisija ranije je bio rok 2 ili 3 dana nakon izbora da se čeka pošta. Sad je to produženo na 5 ili 6 dana. Da. Ako bi sad CIK poslao ta pisma,
taj glasački materijal u inostranstvu, recimo u Ameriku, od gdje ima prijavljeni 2000, preko 2500 ljudi. Dobro. Ako bi sad CIK poslao, skoro pa nemoguće je očekivati da će ta pošta biti vraćena 6 dana nakon izbora. I tu propadaju glasovi. U čemu je CAK? CAK u tome što, bi, što su rokovi kratki. Recimo, CIK je procijenio, prošli saziv CIK-a, to je još bolje. Ko gubi, ko dobija? Pa ako je od 2600 ljudi koji se prijavili za glasanje iz Amerike, 2300 Bošnjaka, ja pretpostavljam ko može da gubi, a uglavnom se odnosi o Republiku Srpsku, na Republiku Srpsku. Aha, to. Prijatelj naše televizije je jedan pedantni gospodin Enver Mićijević, naš starac Israelija, je složio, gledajući se, znači, CIK i ušao u te podatke, skinuo je, dosta to ljudi uradilo, prije nego što je skinuto sa weba, poštovani gledalci CIK-a, sa web portala, dosta ljudi je skinulo taj spisak od svih 150 i on je uzeo ovaj prečišćeni od 101.000. I evo, dajte reži ovu tabelu prema broju prijava iz zemalja, zemlje destinacije. Evo je. Dakle, znači, koliko je tih ljudi od 101.000 prijavljeno u kojoj državi? U Srbiji je prijavljeno 27.507, u Hrvatskoj 19.190. U Njemačkoj 17.278, u Austriji 9.600, imamo li Austriju. Švicarska 6.200 i nešto, Slovenija 5.300 nešto, Švedska 4.100 nešto, Amerika 2.600, Italija 1.950 i tako dalje. Dakle, što tebi govori ovi podaci? Ono, malo što sam ja kazao. Da su prve Srbija i Hrvatska. Apsolutno. Srbija i Hrvatska i ovdje se radi o sistemu. O sistemu koji je podržan od strane država. A Njemačka 17.000, mislim da to nije sumnjivo. Jeste sumnjivo. I to? Jeste. I Austrija? Jeste sumnjivo. Tu se može, pretpostavljam da se radi o puno glasova sa područja federacije i tu se onda naravno mogu teretiti načelnici opština ili vladajuće političke partije u federaciji. A i dalje tvrdiš da su Srbija i Hrvatska prve i da su to njihove službe radile? Pa to je jednostavno dokazat. Razumijem. Ja sam i ovdje pokazivao ranije da je, prostite, potpredsjednik u tom trenutku Hrvatskog sabora izdao naputak za izbore 2018. godine o formiranju i registraciji birača putem pošte, a u tom naputku je naveo da je šef operacija direktor pošta Republike Hrvatske. Šta imamo više pričati? Završeno. Ajmo drugu tabelu gospodina Envera Mićijevića. Ono lista registrovanih izvan BH po gradovima. Ono, Dobretići prvo. Evo ga. Znači, evo vidite. Znači, Dobretići opština, polako vratite nazad. Dobretići, registrovane birača 6. maja ove godine 2270, 836 je registrovano van Dobretića. Pelagićevo, dakle, u malim opštinama se to najviše manipuliše. Brčko je najveći problem. Je li? 5.500. Znači, evo ga, Pelagićevo 4770, čak 1078 je prijavljeno. 5.500 iz Brčkog distrikta prijavljeno. Bijeljina je, mislim, druga. Imate Bratunac. Bratunac je od 18.000 birača 3.300 prijavljeno vani. Imate Jajce. Srebrenica je bitna. 13.000 ukupno birača, 2.300 van Srebrenice. Ali u Srebrenici niko ne živi. Ja sam danas bio u Srebrenici. Znači, ovi 13.000 su pod upitnikom. Mislim da ima tu drugi sad birač koji živi na teritoriju federacije, a ostvaruju biračko pravo za Srebrenicu. Stolac, 11.000 registrovano, 1.600 van Stoca. Šamac, Osmaci, Jezero... Dervent, pogledajte Derventa. Derventa je mnogo. Derventa je 33.000 prijavljeno, a 2.524 van Dervente. Da. Pogledajte opštine koje su najviše registrovale. Uglavnom su opštine... Evo ga Brčko distrikt. 86.000 registrovanih, a van je prijavljeno 5.180. Najviše. 5.180. Zvornik je isto tako. I Cazin je. Zvornik je 54.000... Ko je gradonačelnik Brčkog distrikta? 2000... SNSD. Ko je gradonačelnik Zvornika SNSD? Imate ove partere njihove iz Cazina. Bijeljine, evo ti Bijeljine. 109.000 glasača, vani prijavljeno 4.400. Rekao sam. Brčko, Bijeljina, Zvornik, Bratunac. Uglavnom se ova pogranična područja. Aha. Zato što, naravno, postoje
postoji mnogo ljudi koji žive u Srbiji i Hrvatskoj, ali postoji mnogo i onih koji su fiktivno prijavljeni. Kako možemo mi dokazati da su to stranke radile? Pa evo, dokazalo je tužilaštvo Brčkog distrikta, uhapsilo je predstavnika zastupnika u Skupštini Brčkog distrikta iz Hrvatske seljačke HSS-a. Yeah. Uhapšeni zastupnik nalazi se u pritvoru. Tužilaštvo Brčkog distrikta je jedino tužilaštvo koje je nešto poduzelo. Centralna izborna komisija je 1. septembra ove godine dostavila tužilaštvu Bosne i Hercegovine spis sa desetinama imena koja su fiktivno prijavljivana u Srbiji i sa imenima, znači ljudi čiji je identitet ukraden. Tužilaštvo BiH nije reagiralo. Prema mojim informacijama, CIK je nekoliko puta tražio sastanke sa Gordanom Tadić, glavnom državnom tužiteljicom, nije ne reagiraju uopšte. Ne može ti bez Gordane Tadić. Ne može ova država bez Gordane Tadić. O tome ćemo nastaviti. Imamo režija u njegovu istraživačku akciju po Srbiji. Dakle, otišao je Avdo Avdić. Čime se snimao ono? Mobitelom. Mobitelom. Otišao je na te adrese, znači na svoju imitovali mesnicu, i otišao u te bulevare i tražio po tim adresama kako je 50 ljudi, 10, 15, 9, prijavljeno na kojem mjestu. To je prava istraga, to je pravo novinarstvo. Je li ovdje ikad živio Milinko Marjanović? Ne. Ivan Marković? Ne. Milan Marković? Ne. Milinko Milić? Ne. Sadra Kojić? Ne. Nikad niko. Je li bio Korać Tomislav? Ne. Znači, nema nikog? Nema od tih nikog koji ste vi pročitali. A ste vi Mihajlović? Ja, da, Milja. Tesanka. Molim? Ja sam Mihajlović Tesanka i kod mene ne stanuje nikom. A imate li veze s Bosnom ili neke? Molim? Imate li veze neke s Bosnom? Nemam. Aha. A ovdje prijavljeno u Bosni piše da za glasanje u Bosni prijavljena Milja Mihajlović na ovu adresu kod vas. To onda na nekom drugom... Baš kod mene imenom i prezimenom. Da, da. A nije. Ne postoji znači. Simo Petrović. Malo Despotovića. Ne, Gori Dobrić. Gdje je to? Ovo sve piše Donji Dobrić BB. Sljedeće se ovako. Sada što tražiš to? Tražim za izbore ovdje. Iz Bosne. A to izbore što tražiš? Ja. Ima Pavlović Vule. Pavlović Vule. Ja, malo. Alimpić. Dalje. Ili ima? Ima. Velimir. Taj umro u moj ujak prije 10 godina. Jel, kod njega navodno živi Željka Ćuskić. Nema nikoga. Nikoga, jel? Nikoga. Gdje mu je kuća? Eto, gore u Brdu. Možemo otići gore da vidimo. Pa šta vidiš kad nema niko pusto bolan, sad je jedan korog. Velimir Alimpić, kod njega sve prijavljeno troje. Nema nikoga. Evo se onaj ti kaže. Jeste vi Alimpić? Ne nikoga. Ovog s tobom, kako to, ne nikoga. To je 101.000, bilo je 150 nešto hiljada, pa je CIK to očistio i sve ona 101. To je 101 i opet upitno je koliko je sumnjivi. Zamislite koliko onda u spisku u kojem je preko 3 miliona glasača, u zemlji u kojoj živi 2,5 miliona ljudi, to 100% ne živi više, koliko je tek tu mrtvih, odsutnih, ko to češlja? Treba napraviti razliku. Ja. Nije problem to što su mrtvi na spisku, jeste naravno i to može biti problem. Yeah. Nije problem što su mrtvi na spisku biračkom, ovu centralnom biračkom spisku. To što on mrtav nije došlo do ažuriranja spiska i ne mora znači da će biti njegov glas zloupotrebljen ili neće. Kako ga ne ažuriraju 20 godina? Dobro, ali evo... Mrtav 20 godina, dobro, pa evo kaže 10 godina mrtav. Ako je po sve pošteno, dobro, ovo kod njega registrovano. To je druga priča. Znači, jedna stvar je to što nije ažuriran birački spisak, možda neko umro u maju, pa se nalazi njegovo ime na biračkom spisku. I ne može CIK, nije mogu realno ni promijeniti, ni prošli saziv, ni ovaj saziv. Problem je drugi, što su ljudi nakon smrti prijavljivani. E, to je problem. Znači, nije problem ako se neko zadesio na spisku pa nije skinuto. O toj manipulaciji govorimo. E, to je manipulacija. Dobro. Evo ga. Jedno je administrativna greška, a drugo je politička namjera. Tako je. Ovdje se sad puno u javnosti posljednje vrijeme govorilo o tome mrtvi na spisku. Ja ne vidim tu neki problem što su mrtvi na spisku. Ali vidim problem što se mrtvi registruju. Kao da su živi. Evo kao on se lično registrovao. E, tako je. Imaš evo, to? Evo ih. Ovo je spisak mrtvih ljudi, recimo iz Višegrada, koji su se prijavili za glasanje iz inostranstva nakon smrti. To je krivično djelo. Ko ih je prijavio? E, to treba utvrditi tužilaštvo BiH koji šuti. Recimo, Sergej Suharev iz Višegrada, mrtav čovjek, prijavio se za glasanje. Prijavio se. Registrovao se. Registrovao se za glasanje. Tako je, nakon smrti se registrovao.
Vidak Lakić nakon smrti se registrovao. Radomir Marković nakon smrti se registrovao. Recimo iz Odžaka, iz Orašija, Škrebić Ahmed, Marijan Baotić. Znači ovo su ljudi koji se registrovali nakon smrti. A to ima i srpski i hrvatski bošnjaci. Ima razni, naravno. To je problem. Imali smo slučaj, pisali smo isto, baš bila skoro i akcija nakon tog pisanja u Sanskom mostu. To je drugi problem sad. E, tu dolazimo do nečega što može, naravno, zloupotreba tog neažuriranja. Recimo, popunjene su kolone, osoba je umrla, jasno je ima svima ovima biračkim odborima da je ta osoba mrtva, i onda oni potpišu u njegovo ime da je glasao. To se dešavalo u Sanskom mostu. Ja sam objavio smrtne listove. Recimo, čovjek umro od 2014. godine, a glasao 18. Glasao. Potpisao se. Znači, ne daj na spisku, već je glasao. Znači, problem su kad mrtvi glasaju, nije problem što su mrtvi na spisku. Morbideni vic, ali je takav vic da čovjek dolazi stalno na izbore, ali ne glasa, nego sjedi u hodniku na stolici i ne glasa ni na jednom izborima, ali tako. Gada ljude koji ulaze i pitaju, šta tu radiš na svakim izborima, svake dvije godine. Kaže, pa čujem da moj otac svake dvije godine glasa, a davno je umro, pa čekam da ga vidim kad dođe na glasanje. Dok si tu, kratko, kviz pitanja. Znači, gledam istragu i vidim da na njoj i dalje furaš najviše tu priču. Znači, druge teme, poštovani gledalci, slušalci, ali kratko, pravosuđe i dalje. I da će druga tema ovako, ovo, Dodik u Zagrebu, Bakir iz Zagreba, pravosuđe. Pravosuđe je najveći problem ove države. Ove manipulacije sa biračkim spiskovima su direktno posljedica nerada državnog tužilaštva BiH. Znači, direktno. Sve su obavješteni su o svemu. CIK im je slao dokaze, objavljuju mediji dokaze, ne samo ja, nego i druge kolege brojne, objavljuju godinama materijalne dokaze o zloupotrebama. Nisu poduzeli ništa. Zašto? Zato što su oni u službi ovih država koje pokušavaju da sruši Bosnu i Hercegovinu. Disciplinski tužilac je bio na, kako bih rekao, saslušanju pri istražnoj komisiji. U parlamentu. Da. Disciplinski tužilac Alena Kurspahić i Mirza Hadžemerović će se sigurno uskoro naći na udaru predsjednika VSTV-a Milana Tegeltija. Zašto? Zato što Tegeltija, da bi zaokružio svoju vladavinu pravosuđe, potreban mu je ured disciplinskog tužioca. Da bi mogao uopšte da smijeni predsjednika, recimo, suda Bosne i Hercegovine, što mu je namjera, i to je već priznao neku noć gostujući u pečatu Radio televizije Republike Srpske, logično. Znači, da bi smijenio i Debevca. Potreban mu je glavni disciplinski tužilac koji će podići tužbu protiv predsjednika suda Bosne i Hercegovine, a da onda komisiju po zakonu VSTV-u formira predsjednik VSTV-a, dakle Milan Tegeltija. Znači, ako imenuje on svog glavnog disciplinskog tužioca koji će podići neku tužbu, Milan Tegeltija odlučuje o sankciji. Direktno on. Zašto im smeta gospođica Kurspović kada je ona ocjenjena, koliko se sjećam? Da, ona je dva puta ocjenjena ocjenom, naročito se ističe, kao državni službenik. Tako, dva puta je ocjenjena ocjenom, naročito se ističe. I sad, ako bi bila treću godinu zaredom, bila ocjenjena tom ocjenom, ne bi bilo konkursa i može, u stvari, bez konkursa bi mogla biti imenovana drugi mandat. Da. Odjednom, Milan Tegeltija i VSTV njoj daju nižu ocjenu. Zašto? I otvaraju prostor za konkurs. Da, i ja prema... A da ima opet, ocjenu, tu, da se ističe, automatski nastavlja. Da, mogu se automatski... Tako je po zakonu. Tako su mogu produžiti. Međutim, oni sad svjesno idu u to da je sruše nju, a protiv njenog zamjenika Mirze Hadžemerovića, koji ih također ne kontroliraju, koji je isto bio na istražnoj komisiji, podnijeli su krivičnu prijavu. Ovaj čovjek je podnio krivičnu prijavu, pa sad ga tužilaštvo istražuje i njega. Oni sad, ono što je ključno u ovom trenutku i što slijedi je bitka za ured disciplinskog tužioca. Milan Tegeltija na sve načine pokušava da se domogne tog ureda kako bi mogao da disciplinira neposlušne sudije i tužioce u bosansko-hercegovačkom pravosuđu. Druga tema, da tako nazivam Dodik, u Zagrebu, Bakir iz Zagreba. Potpuno nepotrebna Bakirova posjeta Zagrebu. Znači, naročito što je osuđivao Dodikov odlazak, on je potom legitimirao njegov odlazak u Zagreb svojim odlaskom. Druga stvar, on odlazi kao šef parlamenta, odnosno iz Doma naroda, predsjedavajući ili član kolegija Doma naroda Bosne i Hercegovine, a odlazi na sastanak sa izvršnom vlašću. Otišao je kao predsjednik SDA. Zapetljali su se da je otišao kao predsjednik stranke demokratske akcije
imao sastanak sa Plenkovićem u prostorijama Hrvatske demokratske zajednice, ne bi mu niko ništa to mogao sam, reći. To sam ja tako komentarisao. Ali on otišao u vladu Republike Hrvatske. Često ti je bila tema u žurnalu i u tvojim tekstovima direktorica Izetbegović. Da li primjećuješ da je nema? Gdje? U javnosti. Osim parkiranja i intervju u sinoć na Hajatu. Na Hajatu vidio sam gdje se... A i dugo odsustvo, kako to tumačiš? Da li je možda u pitanju povlačenje, smirivanje situacije, da je neko savjetovao? Ja mislim da je njoj od svega drugoga najveći šamar ovaj parking. Mm-hmm. Pogledajte javnost na što se zakači kod nas ovdje inače, od silnih problema koje je ona napravila za svi drugi u ovom društvu. Javnost se zakači na pogrešno parkiranje i na automobil Škoda Fabia kada je koristila iz predsjedništva. To sam ja objavio, pa evo mogu reći da i to u odnosu na sve druge tekstove minorni prekršaj, kao i ovo 40 maraka, svi dobijemo kaznu za pogrešno parkiranje. Znači, ali očito tu nju najviše zaboljelo, jer je to naišlo na ogorčenje javnosti, jer pokazuje njenu bahatost. A misliš da u stvari i javnost i osoba više reaguju na te... Na sitnice, na gluposti. Znači, inače, javnost se bavi glupostima. Ne registruju velike... Ne registruju bitne teme za ovu državu. Nema respiratora, ko je naredio, kako bilo je stanje, da li neko umire, da li neko živi, da li je neko kriv. Da li... Nema suštinskih tema, znači tema poput ove iz pravosuđa. Znači o pravosuđu ovisi sve. I respiratori, i CIK, i klinički centar, i vlada Republike Srpske i sve ostalo. Osmica. Šta? Sedmica. Treba li da ostane tamo gdje jeste? Ja mislim da treba da ostane. I Bakir Izetbegović će napraviti kardinalnu grešku ako ga ponovo imenuje. Šta si rekao? Misliš na da... To što se rekao. Si rekao. Bakir Izetbegović će napraviti kardinalnu grešku ako Osmicu imenuje u novi mandat. Zar tebe ne tumači da si sa Osmicom? Ja sam rekao, što sam rekao i mislim da to jasno mogu dokazati i pokazati. Zašto mislim da Bakir Izetbegović njega ne treba da imenuje? Ajde. Ne treba nikog da imenuje. Nego? Treba da ostane ovako. Dobar fol. A znate zašto? Dobar fol. A znate zašto? Yeah. I to je već naznak je postoje, to se samo dovoljno pratiti pres medija ovdje u Sarajevu i radi televizija Republike Srpske koji usaglašeno to radi. Mm. A gledajte, zamjenik direktora obavještajno-sigurnosne agencije, sad govorimo o zamjeniku, vrlo bitno, srpski kadar, Buha Trifko. On je u ovom trenutku zamjenik direktora obavještajno-sigurnosne agencije. Dobro. Ukoliko sve ovo padne i, recimo, Bakir Izetbegović napravi grešku kao što je napravio sa regulatornom agencijom za komunikacije sa RAK-om, pristane na Dodikove ucjene i imenuje novo rukovodstvo OSE. Evo, bilo koga da imenuje. Ili Osmicu ili bilo koga drugog od Bošnjaka. Je li to bošnjačko mjesto? Jeste. I što ne bi bio čampara na njegovom mjestu? Zato što bi to bila diktatura. Ali nema veze. Vratimo se mi ovom drugom. Zašto ne bi bila devetka umjesto osmice? Zašto sedmice? Zašto neko drugi? Zato što u ovom trenutku ne treba nikog imenovati. Oni mogu političkim dogovorom da to kao okej. Okay, pa šta? Mogu da... Pa znate ko ulazi u OSU onda? Ko? Risto Zarić. Ukoliko bilo koji Bošnjak bude imenovan, dobro, bio to Osmica, dobro, ili neko, drugi mandat, objasni, zamjenik direktora obavještajno sigurnosti agencije postaje Risto Zarić. Direktni ruski čovjek koji ulazi i on po formaciji postaje... A ne mijenja se samo Osmica, nego tako sam kompletno. Tako je, tako je. I odlazi recimo Trifko Buha, koji je kadar SDS-a ili PDP-a, odlazi on, a dolazi Risto Zarić koji je šef, recimo koji je u tom trenutku bio šef svih operacija. Po zakonu, po formacijski bi, znači, on bio šef svih operacija obavještajno sigurnosti agencije Bosne i Hercegovine. Jel vi znate šta je to? Znači, vi direktno Ruskoj federaciji, odnosno Miloradu Dodiku, dajete u ruke obavještajnu službu. Govoriš da Osmica treba tamo da ostane iz državnih interesa, bez obzira koju diplomu ima. Ja sam sad kazao da Trifko Buha treba da ostane. I Osmica. Ali diploma? Dobro, zajedno svi. Ali diploma? Šta? Osmicina. Pa ima to što vlastno nek istražuje. Opet, za sve ti je dužilaštvo alibi. Pa, ne, nije alibi, meni ništa, meni ne treba alibi. Nisam ja neko ko ima bilo šta sporno. Ja samo govorim da tužilaštvo treba da istražuje. Čampara je bio prvi gost večeras. Da. Si gledao nešto u Grbiju? Jesam gledao. I? Ništa. Lokalne teme. Tvoj bivši prijatelj postao lokalna tema. Zbog njega niste pitali o meni ništa. Nisam. Pa eto. A mene o njemu pitate? Pa zato što ti novinar, tebe pitam sve. Aha. Pitam ti za Osmicu. Pitao, nisam nikad ništa pitao, nikad nije bio ovdje. Bakira nisam pitao za tebe, zato što ne dolazi. Bakira nisam nikad u životu vidio, recimo.
Nikad. Koga? Bakira. Jesi nikad Bakira vidio? Ti ostane ujutru odmah. Nikad nisi Bakira vidio u životu? Nikad, uživo s njim sjedim kafu popio, nisam nikad. Ja znam da ste vi bili prijatelj, dok je još Alija bio živ. Ja, Bakira. A dobro, mislim, Izetbegović. Ja, ono je dao prve intervjue. Ja sam Bakira, Avdo, prvi put, vidio 98. Posljednje intervjue Alija vama dao. Alija mi dao stalno intervjue preko telefona, kad govori država. Kad ga ja nisam Bakira nikad. Kad da pravi sporazume u Rimu, u Lisabonu, ja ga se telefonu. Dobro, pa sve u redu, pa to je novinarstvo. Pa šta mi prigovaraš? Što onda kod mene nije? Šta mi prigovaraš? Što onda kod mene nije? Pa ja skupljam informacije. Nisam tebe ništa prigovaraš. Aha, dobro. Nego, čudim te da ne znaš Bakira. Pa znam ga kao predsjednika stranke Demokratske akcije, ali ga ne poznajem. Nisam nikad upoznao s njim. Ne. Pa dobro, to je čudno, zato što ja ti kažem da sam ga prvi put 98. vidio i nisam znao ko je. Nisam znao ko je. Dobro, niste imao šta ni propustio. Molim? Niste ništa ni propustio. Ti baš ništa nisi propustio. Ali zvuči nevjerojatno da nisi onaj. Pa nisam. Pa eto, zato što sam ti istraživački novinar koji me i poslao da budem ono sa svima njima, da izvuče nešto od njih nisam, i tako nisam, dalje. Nisam, s njim nikad nisam. A moje nije, moje studijsko, ne znam. Dobro, ne vi morate dogovoriti da bude gostva. Neće da zvuči. Pa neće sad, dolazio je. A nije dolazio. Kako je CD na fejsu tri puta. Znači dolazi, meni nikad. Nije četiri. Meni nikad nije dao. Pa ja kad sam bio čak i urednik na radio televiziji Federacije Bosne i Hercegovine, znači uvijek je preko posrednika, nikad meni direktno nije htio se javiti telefonom. Mislim, potpuno... Ne zovem ga nija, zovu producenta. Dobro, evo, znači ja sam kao urednik zvao brojne predsjednike političkih partija i Zlatka Lagumđiju, sa svima sam sjedio, dogovarao, ali njega nisam. Pa jesi dobar sa svima njima? Dobar, kako? Pa ono, Kafa, Mektić, Osmica, Mektić. S Mektićem nisam dobar, šta, zastupnik. Šta je sporno? Što se svađaš ti? Pa ne svađam se, mislim, ja pitan šta je... Pitan te. Pa tvoj posao istraživački, pa naravno, koji kontaktira s njima. Pa tako je, ja kontaktiram s njima, pa evo sad u Srbiji, otišao i... Tašao se i s njihovim ljudima. Ja sam pohvalio to, pravo novinarstvo. Tako je. Pa isto tako je pravo novinarstvo kad dovedete vi gosta u studiju i pitate ga. Pa jest. I Čamparu ne pitate ništa, mene pitate o Čamparu. Ne pijem kafu, niskim. Molim? Ne pijem. Dobro, odakle vam informacije? Koja? Pa informacije. Dovedem i pitam. Kako znate šta ćete pitati? To je... Čak nije, ne znam šta ću pitati. Otvoram ih, kao tebe. Kako? Pa mislim, morate postojati, mora postojati... Kako ti odgovoriš na te optužbe, da ti Osmica daje podatke, da ti daje, da ti otvora podatke? Je li ovo njegov podatak? Pa kako i Srbije ovo, kako si dobio to? Poštom. Od koga? Od koga, pa ne znam, nepoznati pošilja. Anonimno? Da. Šalju ljudi na mailove svaki dan. A druge podatke koje dobiješ, za koje to optužuju da su osmicini, to... Koji, šta? Pa, to pa na primjer, evo. O diplomama njegovim. Kojim diplomama njegovim? Da braniš ga. Pa ne branim ga. A braniš ga? Kako? Pa tako što čovjek nema diplomu, a koje šef je obavještene službe. Ko je poništio diplomu? Ko, nema pojma, ti znaš. Kako ne znate vi, a znate da nema, ko je poništio? A ko je poništio diplomu? Pa ti znaš, tu tvoja tema. Znam, Vlada Republike Srpske. Čovjek ima 5 diploma. Četiri. Pa tužilaštvo BiH nek istraži. Ja upravo govorim da su oni najveći problem. Oni da rade, ne bi bilo ni diploma, sumnjivi ni ništa. Oleg Čavka rekao da neće da istražuje diplome, nema u širokom ništa sporno. Nisam ja kriv. Kolegica Azra Omerović i ja sam... Šta je Oleg Čavka sad tu? Tužilac. A šta je u toj priči? U kojoj? Sa Osmicom. On je u svim pričama. Gdje god ima kriminal, on je tu. Kako? Da ga pokriva. Kako? Čiji kriminal pokriva? HDZ-ov. Keljmendijev. Evo, vratio se. Nasred jutro sam objavio, došao. Došla informacija. Ti si objavio informaciju da je Keljmendijev u Sarajevu. Da. Pravno, regularno, to je čisto, tako? Izdržao kaznu. A kakve veze Čavka ima s tim, s njim? S Kremendijem? Da. Brojne veze. Evo, bivši direktor obavještajne sigurnosne agencije, nije Osmica bio, ali mi je džuvo za dokumentovo te veze, 2011. godine. Ti u tom tekstu kažeš da je Čavka očistio sve optužnice? Pa nema, evo čovjek slobodno šeta po Sarajevu. Je li to u redu ili nije u redu? Šta? Da je on slobodan. Pa, čovjek se nalazi na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Njegova čitava porodica se nalazi na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država i označen je kao jedan od najvećih narkobosova na Balkanu. Slobodno šeta Bosna. Nisam mu ja donio naredbu o obustavi istrage, već je donio tužilac državni Oleg Čavka, koji je s njim imao kontakte i to je zabilježila bivši saziv obavještajne sigurnosne agencije. Kad on dogovara, dovedi mi NK i Lidža, tako ga je zvao, u kancelariju. Neću promptir. Samo za kraj ovo. Zašto si Čamparu preskočio u komentaru? Koji?
Kada sam te pitao sada šta misliš o njegovom nastupu, o njegovom... Evo, pa trebalo ste nas uočiti i onda da nas dvojica pričamo. Nećemo to, smo probali, znaš, sam pa javno, šta, javno da išlo, neće s tobom u face to face i doviđenja. Što ću ja pričati o njemu? Više pa sam pričaš o svima, što ne bi o njemu pričao? Pa pričao sam sve što sam imao, nema više ništa novo. Najnovije je to da je istran SDA, tvoj komentar. Ja, on posljednje vrijeme nije bio SDA. Ni čovjek nije bio SDA. Pa je formalno istiran iz SDA sada. Pa dobro, formalno istiran iz SDA, ko što je formalno bio i ubačen u stranku demokratske akcije, pa mu je Amir Zukić prepravljao staž da bude malo više staž da mogu ući u predsjedništvo. Koga je ubacio u SDA? Pa Amir Zukić, Asmir Sarajlić, svi ovi koji se sad svađaju međusobno. Nisam evo... Ja samo znam da su oni svi bili zajedno. I Zukić, i Sarajlić, i Kukić, i Zedbegović, i Čampare, i Zvizdić, svi zajedno bili, družili se, slike objavljivo, ja. I zašto je puka tikva? Pa zbog interesa ličnog. I jednog, i drugog, i trećeg. Eto šta. Ili mislite da je princip nekih pitanja, bilo gdje? Ne pitan tebe, ti znaš. Evo ja kažem da ne postoji princip. Nigdje. Ovo što Čampara govori o SDA, apsolutno se slažem, sve je tačno. A i ovo što ovi drugi govore o Čampari, i to je sve tačno. A znaš što je najtačnije? Da se... novinari preokupiraju upravo tim temama. Znači, nama su teme njihovi interesi, principi, dilovi, talovi. Tako je. I to je jedna užasna situacija u kojoj mi maltretiramo ljude koji nas gledaju. Ovdje su uglavnom dvije stranke, SDA i SDP. I... Ne, nema SDP-a. Ba, nekada prije. Nekada. I kada se to raspadne, onda da li si za Zlatka, da li si za Nikšića, nam i to tumačimo. Ovdje je to najviše mjesta puklo i da se mi bavimo problemima se niko ne bavi. Ja o tome govorim, malo čas sam rekao. Suštinski problemi su VSTV, CIK, izborni sistem Bosne i Hercegovine, sud BiH, tužilaštvo Bosne i Hercegovine, Srebrenica. Pogledajte samo tekstove, uzmite u posljednjih 10 dana. Više je tekstova objavljeno o tome ko će biti premijer kantona Sarajevo, nego ko će biti načelnik opštine Srebrenica. To je jedina opština na Drini gdje bi mogli Bošnjaci imati načelnika. Jedina opština na Drini, jedina opština na teritoriji Republike Srpske. I znači, kompletna javnost sarajevska je usmjerena na to ko će biti premijer kantona Sarajevo. Meni je potpuno sve jedno, hoće li biti Forto, Čampara, hoće li biti ovaj Fahrin, Sebija, Zedbegović. Potpuno je nebitno to za državu Bosnu i Hercegovini. Znači, narod mora da shvati da se ovdje bavimo nebitnim stvarima za državu. Bitna stvar je da granična policija Bosne i Hercegovine migrante pušta na istoku, a zadržava na zapadu. Pa pravi čep u Unsko-Sanskom kantonu da ljudi ne mogu da žive. Bitna stvar je, hoće li biti pokradeni bošnjački glasovi u Srebrenici gdje bi Bošnjak mogao da uzme. Danas sam bio tamo. Nema nikoga. Znači, bitna stvar je, hoće li Milan Tegelke uspostaviti kontrolu nad sudom BiH. Bitna stvar je da li će Risto Zarić biti, ne da li će Osmica biti direktor, već da li će Risto Zarić biti zamjenik direktora obavještajnih službi. Jesi gledao film, premijeru filma? Jesam, danas. Danas sam gledao baš ovu... Premijera je bila ovako zatvornog tipa, tako da kažemo, bilo je mladi iz Srbije. Da. Premijera filma Jasmina Žbanić, Quo Vadis, Saida. Kakav je film? Ja nisam filmski kritičar koji mogu sad da cijeni kvalitet filma, ja mogu samo govoriti ono što sam ja primijetio. Primijetio sam da je film zasnovan na činjenicama, isključivo. Znači, čak vidite replike koje ste i vi, naročito u periodu kad ste u ratu izvještavali i bili na televiziji, znači replike koje je Mladić ima sa svojim vojnicima i sve ono što je on govorio, znači u stvarnosti, to se vidi isto na filmu. Film je zasnovan, pošto znam neke stvari iz Hasanovog života, Hasan Anuhanović je bio kod vas ovdje, zasnovan je uglavnom na njegovom iskustvu. Meni je žao što on nije dio ove priče, što je došlo do ovih nesuglasica. Mislim da bi... Hasan Anuhanovića koji je po svojim sjećanjima i memoarima trebalo da se taj film snimi, pa je to između njega... Potresan je film, ali ja bih želio da ispričam jednu drugu situaciju danas, evo baš na premijeri tog filma. Znači, kad sam ušao, s lijeve strane moje je bio Hasan Hasanović, to je jedan od uposlenika memorialnog centra u Srebrenici, inače brat naše kolege Omera Hasanovića koji je preživio Srebrenicu. Znači, pored njega i s druge strane je bio kolega Slađan Tomić. Znate, znate njega. I u jednom trenutku ja sam mislio da ti jecaj dopiru izvučnika, sa filma. Međutim, vidio sam kolega Slađan Tomić da plači. Znači, u jednom trenutku sjedi momak sa Pala, Srbin, koji jeca
I gledajući film o Srebrenici, i s lijeve strane mi stoji kolega, brat od mog kolege Omera Hasanovića. Znači, i tu, ta scena mi danas dala nadu da možda postoji postoji neka nada u budućnost Bosne i Hercegovine. I ti bi su sad oči zasuzila. Pa ta scena malo jeste, meni danas bila potresna. Film, iako je, jeste potresan, ali s obzirom na to da sam godinama istraživao i zločine i obilazio masovne grobnice i suočavao se sa zločincima, pa sam čuo puno i priča i žrtava, a i ovih zločinaca, pa malo čovjek odrveni, može se reći kolokvijalno, ali ova scena kad kolega Slađan Tomić plače i stoji pored, znači potpuno miran, čovjek koji možda, može se reći, izgubio emocije zbog svega onoga što je preživio, Hasan Hasanović, zajedno u Potočarima gledaju taj film, to je po meni možda najveći danas. A i htio sam da odvijem ovaj razgovor, baš tom pričom, da si inače emotivan. Ja. Ti. Pa zavisi. Pa zavisi. Ako imam... U emisiju pričam, tepam ti sav si nervozan. Nisam. Sad napet si. Opustu se. Opušten sam. Radiš dobro stvari. Ja kad dođem ovdje u studiju, stalno svi studija, ja sam ovdje najopušteniji. Ma nisi, u Grču si stalno. Nisam, ja u Grču. Stalno, nevjerojatno da za novinara doživljavaš onaj, kao političar, pitanje kao provokaciju. Ništa te ne provociram. Daj nam informacije, daj. Ja dajem sve informacije, sve objavim. To su vrhunske informacije. Ja sve objavim. Opusti se. Avdavljeći.